Odbojkaši van 0-14 u pretposljednjem kolu prve lige gostovat će ekipi Novog Sada. Povrede i zdravstveni problemi pratili su ekipu tokom prolećnog dela prvenstva, zbog čega su i zabeležili 5 vezanih poraza. Ni u posljednja dva kola ne očekuju se lake utakmice jer se radi o ekipama koje se bore za opstanak u ligi. Obzirom da je cilj kluba da se zadrži prvoligaški status ispunjen, trener Nenad Kovačević je najavio da će šansu u posljednja dva kola dobiti mlađi igrači. Sigurna šesta pozicija na tabeli svakako je razlog da u klubu mogu biti zadovoljni onim što je postignuto. Novi Sad, sad gledamo njemu, oni se grčevito bore za opstanak. Probaćemo u te dve utakmice sigurno šansu da pružimo i mlađim igračima, da vidimo na koga se klub može osloniti za sljedeću sezonu, da kažemo osloniti ozbiljnije, da čak bude i u postavi što se toga tiče. Sigurno ćemo ići na pobjede, na prekidanje ovog negativnog niza. Ogromna je potrešenost i Šatore, i Ražnatovića, i Jankovića. To su momci koji bi u drugim ekipama mogli da igraju sa nekih 80% svog kvaliteta i da daju ogroman doprinos, a ovdje moraju da igraju sa 150%, ne bi nadomestili neke greške ovih mlađih igrača. Nekad ni oni to ne mogu da urade i to je skroz razumljivo. Ja kao trener i kao njihov trener i kao igrač koji sam to prošao, ih shvatam u potpunosti i da kažem da im se zahvalim, njima trojici najviše ovom prilikom, jer su uneli ogromno samopouzdanje ove momke što je se pokazalo u 10 pobjeda do sadašnje ostvarenih u ovom delu prvenstva. Utakmica Novi Sad od Bojkaški klub Van 0-14 igra se u nedjelju od 13 sati u maloj sali Sportsko-poslovnog centra Vojvodina. A fudbaleri Budućnost Krušika u 17. kolu Srpske lige Zapad gostuju u Raškoj ekipi Bana. U prvom delu sezone valjevski tim je na domaćem terenu bio bolji i slavio sa ubedljivih 3-0. Inače, na startu prolećnog dela prvenstva ekipa Budućnost Krušika je odigrala nerešeno sa ekipom Jošanice, ubedljivo posljednjim timom na tabeli Srpske lige Zapad. Sad im predstoji još jedna utakmica sa ekipom iz donjeg dela tabele, koja je u 16 kola zabeležila 4 pobjede, 2 nerešena susreta i 10 izgubljenih. Valjevski tim će u Rašku putovati u nekompletnom sastavu, a utakmica se igra u nedelju od 14:30. Inače, fudbalski klub Budućnost Krušik trenutno je petoplasirana ekipa sa 26 bodova na tabeli Srpske lige Zapad.